Direktore, evo nas ponovo povodom godišnjeg koncerta muzičke škole. Jel' tako? Recite nam, ove godine hoće li se predstaviti svi razredi, da kažemo sve generacije vaših polaznika, ili su tu ipak oni stariji koji možda malo više znaju od ovih polaznika? Recite nam. Večeras je tradicionalni koncert naše škole, osnovne muzičke škole, Sluški. Inače, ovo je treći koncert za ovih 5-6 dana. Prvi koncert je bio prvog u Babušnici, treći je bio u Dimitrovgradu i danas šestog je ovde u Pirotu. Inače, večeras će nam se predstaviti učenici od prvog do šestog razreda naše škole, kako učenici iz Pirota, tako i učenici iz Dimitrovgrada. Mi smo za ovih mesec i pol dana imali veoma veliki broj takmičenja. Na večeras će nam se predstaviti svi nagrađeni učenici sa svih takmičenja, ali bit će tu i učenika prvog, drugog razreda, oni koji nisu učestvovali na takmičenjima, a koji zaslužuju da se pojave na današnjem godišnjem koncertu naše škole. Pretpostavljam, puno se radilo i redovno se radi sa učenicima. Ovo je, jel tako, prilika da pokažu ono što najbolje znaju? Tako je. Kod nas se redno radi, djeca dolaze po rasporedu koji su nastavnici pripremili, da, tako je. Znači, radi se uporno, baš uporno, djeca su nam baš marljiva, vredna, što ste večeras i čuti. I najvažnije, talentovana. Baš tako. I mogu da se pohvalim da na primjeru ispitu koji smo imali u subotu, pojavilo se veliki broj talentovane dece na svim odsecima, znači klavira, harmonike, gitare i violine, tako da ćemo uskoro imati prvake u našoj školi. Samo neka je život. Hvala lepo. Hvala vam.